Udruženje za školski sport i pedagoge fizičke kulture opštine Bečej organizovalo je obuku namijenjenu sportskim radnicima, stručnjacima iz ove oblasti, kao i operativnim trenerima na temu saradnje javnog, privatnog i civilnog sektora u cilju razvoja sporta i socijalne inkluzije u sportu. Ova edukacija održana je u okviru međunarodnog projekta Talent at School, koji obuhvata međunarodnu saradnju udruženja iz Portugala i Bečeja. Cilj nam je da kroz ovo predavanje osnažimo naše učesnike u mogućnostima za saradnjom sa javnim sektorom u smislu unapređenja sporta, odnosno unapređenja, posebno unapređenja socijalne inkluzije u sportu, jer naš projekat koji radimo sa našim saradnicima, odnosno partnerima iz Portugala, se tiče uključivanja dece i socijalno ugroženih grupa društva u sportske aktivnosti kako bi razvijali njihov sportski talenat i kako bi kroz prepoznavanje tog sportskog talenta dalje ih uključivali u rad sportskih klubova. Ovaj projekat realizujemo već godinu i po dana. Ovo je treća radionica za nastavnike i trenere u sklopu ovog projekta. Šta sve propisuje Zakon o sportu, kako na pravi način uspostaviti saradnju sa javnim sektorom, kako pronaći financijska sredstva za ostvarivanje sportskih programa, samo su neke od tema na koje su diskutovali predavači i učesnici ove obuke. Sport treba da bude besplatan i dostupan svakom detetu bez obzira na njegove zdravstvene karakteristike, na njegove sportske potencijale, mogućnosti i slično. Zadatak svake jedinice lokalne samouprave jeste da neguje sport u svojoj zajednici. Zakon o sportu je odobrio i dozvolio, uredio, kako god, da jedinice lokalne samouprave mogu da daju i da finansiraju zapravo godišnje programe sportskih organizacija. Ali je također prepoznao i škole kao sportske organizacije. Znači, mi možemo, pored onih redovnih časova fizičkog vaspitanja i sporta koje organizujemo u našim školama, da finansiramo i neke dodatne sportske programe koje će omogućiti deci da budu aktivni, recimo i tokom raspusta i tokom vikenda, i dakle da razvijaju neke njihove veštine i talente ako želimo baš da na kraju naša deca i budu zaista aktivni ili profesionalni sportisti. Na današnjoj radionici ćemo govoriti o saradnji između javnog i civilnog sektora u oblasti sporta na lokalnom nivou, jer svi znamo da je komunikacija preduslov za dobru saradnju između ova dva sektora i da prosto ne mogu jedan bez drugog u smislu promocije sporta, zdravih stilova života, i upravo iz ovakvih manjih sredina proističu velike sportske zvezde, tako da ovo su neki sami početci za koje sportski klubovi treba da se da ih ohrabri i da naprave dobru bazu za nastavak bavljenja sportom, ali i od velikog značaja za bavljenje sportom u malim sredinama amatersko bavljenje sportom. Kroz radionicu ćemo također predstaviti neke vrste sufinansiranja sportskih aktivnosti kako od strane lokalne samouprave, tako i od pokrajinske vlade i republičke vlade kroz javne konkurse koje raspisuju svake godine za programe sportskih aktivnosti. Nastavnici fizičke kulture i vaspitanja su u okviru ove edukacije mogli da dobiju i dva boda stručnog usavršavanja, kao i da u svoj portfolio uvrste sertifikat stečen na ovoj obuci. U okviru ovog međunarodnog projekta biće održan još jedan sportski susret za decu iz partnerskih škola, radionica za nastavnike fizičke kulture i vaspitanja, kao i sportski kamp za osnovnu školu Šamu Mihalj, koji će biti realizovan na zimskom raspustu.